zapevuši pesmu o meni, moj Nikšić i moja zeta. I onaj bor što zeleni i ljubi jelu kad proceta. Zapevuši pesmu o meni, moj beli grad na reci Savi i Dunav kad se zarumeni, kad je Megdan, kad ljubav slavi. Zapevuši pesmu o meni, pesnik što rime sroči jednoj prelepoj ženi za njene divne oči. Hvala predsedniku.